Da li ima neki ajeti od časnog Kur'ana koje govori za smrt Isa a.s. Za smrt Isa a.s. časni Kur'an ima više od 30 ajeta. Običani Mesija a.s. napisao 30 ajeta koji pokazuju da Isa a.s. on umro prirodnom smrću. Na primjer, surat Al Imran 56. ajet se kaže: Ja Isa inni mutawafika wa rafiuka ilayya. Allah kaže, kad je Allah rekao: O Isa, ja ću te usmrtiti i uzdignut ću te sebi. To znači prvo je smrt i poslije smrt duša ide prema Boga. Zato što tijela ostane tu. I ovdje je fino je rečeno: Ja Isa, o Isa, ja ću te usmrtiti. I poslije smrt dolazi rafa. Rafa je arapskog jezik se koristi ta riječ za duhovni blizanje kod Boga. Kada duša bude blizu Boga, onda se koristi ta riječ rafa. A kada je Bog subjekt, a ljudsko biće objekt, i onda ta riječ tavafa nema neki drugi značenje osim smrt. Ponekad ljudi kažu tavafa to znači da Allah uzio njega tjelesno i duhovno. Oni ne može da ovo prevodi zato što ovo nije samo jedno mjesto u časni Kur'an gdje se Allah koristio ta riječ tavafa. Ako sa tavafa dolazi još neki riječ kao na primjer spavanje, kao nom ili lel, kao noć, i onda može da bude drugi prevod. Na primjer u Kur'an kaže: Allah uzmi vaše duše tokom spavanja i onda se vraća. I tamo je dodatni riječ spavanje ili noć, i ovdje nema neki drugi riječ. I tako ne može da oni tumači na svom načinu, nego osim samo smrt. I zašto je Allah tako rekao da je njegova duša otišla kod Boga? Zato što Jevrije, oni su imali plan da ubijaju Isa a.s. na krst. I Allah negirao njihova ovo tvrdnja što oni su tvrdili da oni su ubili Isa na krst, na križu, i onda su pokazali njegov smrt kao on bio naozbila lažna osoba, zato što tako se kaže Biblija. Biblija kaže ko bude ubijen na križ i on je dali od Boga. Njegov smrt je prokletstvo smrt. I zato Allah odgovorio njih i rekao: ne, oni nisu uspjeli, nego on umro prirodnom smrću. I još mogu da dam još jedan ajet. Allah kaže: mi nismo dali večni život ni jednom čovjeku prije tebe. Ovo je poruka prema časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem. Allah kaže: mi nismo dali večni život ni jednom čovjeku prije tebe. Ako ti onda umreš, hoće li oni večno živjeti? Al-Anbiya, surat Al-Anbiya, ajet 35. I tako, ako je Isa a.s. bio živ prije časnih poslanika, onda zašto Allah ovdje kaže: nema ni jedan čovjek prije tebe koji većino živi. I zato ovi dokaz treba bude dovoljno za nas da mi otklonimo, da mi odbacimo ovo vjerovanje koje smo samo čuli, nismo potvrdili, nismo dobili uputstvo od časni Kur'an. I od početak Islama do dan danas postoji mnogi ulema koji su tvrdili da Isa a.s. on umro. I imamo mi taj snimak, imamo 6 takvi dijelovi. Možete vi nađete u YouTube prirodna smrt Isa a.s. I ovdje kratko mi smo vama dali odgovor za ovo pitanje.